u ataru Vlaškog polja prošlogodišnji ledolom pričinio je veliku štetu. Meni je stradalo za vreme ledoloma šljiva zasad oko 2 hektara i šuma nekde oko 3 hektara. I od toga šljive su malo obnovljene, orezane, sklonjeno, polomljeno, a od šume sam počeo da jednu parcelu da čistim. Sadnjom četinara danas je nastavljen projekat Jedno drvo za jednog ratnika, koji je započet 2014. godine i do sada je na 248 hektara zasađeno više od 390 hiljada sadnica. Za 2015. godinu planirano je da se projekat razvije na teritoriji uže Srbije, s tim što je u 2015. godini projekat razvijen i na teritoriju opštine, na teritoriju autonomne pokrajine Vojvodina, s čim je postignut jedan od sporednih ciljeva da projekat bude, znači, državnog karaktera. Ukupno je planirano da u 2015. godini na 289 hektara bude zasađeno 462.855 sadnica lišćara i četinara. Ledeni talas u decembru 2014. napravio je pravu pustoš na istoku Srbije. Uništeno je 17.000 hektara, odnosno oko 500.000 kubika je polomljeno i oboreno, a još toliko je oštećeno. Šteta je ogromna, ona je teško procenljiva. Pre svega je najveća ekološka šteta, koja je desetak puta veća od direktne ekonomske štete koje drvo ima. Sanacija će trajati 5 do 6 godina najmanje ovde. S tim što je posledice će trajati 50, 60, a možda i 100 godina da se šuma vrati u položaj, u poziciju koja je bila pre nastanka štete. Vlada Srbije pružila je značajnu financijsku pomoć da se šteta sanira. Što se tiče Vlade Republike Srbije, Ministarstva poljoprivrede, oni su upravo za šume, odnosno budžetski fond, izdvojili prošle godine prilikom ove vanredne akcije koja se desila, odnosno 2014. godine, skoro 100 miliona dinara, a ove godine je usvojena uredba gde je skoro 500 miliona dinara opredeljeno za ove namene i to će biti uloženo upravo ovakve stvari. To je za izgradnju i sanaciju šumskih puteva, za pošumljavanje novo i nadamo se da dati svoj rezultat. Nosilac projekta Jedno drvo za jednog ratnika je Uprava za izvršenje krivičnih sankcija Ministarstva pravde Republike Srbije. Uprava za izvršenje krivičnih sankcija i Ministarstvo pravde na najbolji mogući način se odužuje ovim ljudima i ovi ljudi koji tu rade imali su nekih problema u svome životu, dobili su pravosnažne presude i evo deo izdržavaju ovde pomažući lokalnom stanovništvu. Dobrobit ove akcije je zaista nemerljiv, Jedno drvo za jednog ratnika, 1.300.000 stabala. Do sada smo pošumili negde oko 300 do 400 hiljada stabala. U ovoj godini imat ćemo plan 468.000. Projekat, pored ekološkog i istorijskog, ima važan socijalni aspekt, usmeren na resocijalizaciju osuđenika uključenih u poslove pošumljavanja. Zadovoljstvo nam je svima koji smo ovde da pomognemo da se ovo završi. Uradili smo jedan deo posla koji je veoma bitan za Srbiju šume i tako da smo svi ono zadovoljni. Znači nam puno što izlazimo van zatvorenog dela. I napredujemo u tome i mi, a i vama u korist ide Srbija šume da bi osposobili taj rad, tu seču, da bi obnovili šumarstvo, da se razvija šumarstvo. Pored Srbija šuma, Ministarstvo pravde ovaj projekat realizuje i u saradnji sa Šumarskim fakultetom u Beogradu. Projekat je po nizu svojih specifičnosti, po utrošku energije, po utrošku snage, utrošku financija, po nizu drugih karakteristika od velikog značaja i može se reći da je jedinstven. Šumarski fakultet će nastaviti da u narednom periodu daje svu stručnu podršku kroz naučno-stručne i kroz ljudske kapacitete za realizaciju ovog projekta. Planirano je da pošumljavanje 10 hektara u ataru Vlaškog polja bude završeno u narednih 7 dana. Cilj akcije Jedno drvo za jednog ratnika je da u periodu od 2014. do 2018. na stogodišnjicu Prvog svetskog rata ukupno bude zasađeno 1.300.000 stabala, po jedno za svakog stradalog u Velikom ratu.